Na području grada Gračanica na biračkim spiskovima se nalazi 41.961 birač. Oni mogu glasati na 61 redovnom glasačkom mjestu, jednom vanrednom i 4 mobilna tima. Za sada sve protiče bez problema. Izborni proces protiče bez nekih većih problema. Sva biračka mjesta, svi njih 62, otvoreni su 7 sati tačno. Do 11 sati izašlo je ukupno 10,70% birača za izbornu jedinicu Gračanica. U momentu snimanja izjave na polovini dana nema prijava povrede izbornog procesa. Još uvijek nijedna prijava, nijedan problem, onako usmeno malo, ali nijedna konkretna prijava, znači u pisanom obliku, nije došla na adresu Gradske izborne komisije Gračanica. Atmosfera je do sada potpuno mirna. Pa slažem se s vama, atmosfera je pozorišna što se tiče Gračanice i to mi je drago i nadam se da će ovako ostati do kraja dana. Na izborima u Gračanici učestvuje 10 političkih subjekata, za gradonačelnika 3 stranke imaju kandidate, odnosno kandidatkinju.